Avion, kamion, ajde, ustani, ajde. Aj, avion? Avion, kamion. Tako ti je, stop. Avion, kamion. Jacket. Avion, kamion. Da idemo svi na sreće. Čuče, mala moja, da idemo svi na sreće. A lava ponovo. Iće mafijače, iće robijas. Ja nisam mafijaš, ja nisam robijas. Ajde, lava. Još jedan put lava. Samo ginem, hoću da te skinem. Još jedan put lava. Ajde, Tarzan, ajde. A vi što mi došli? Gdje si mi? Majmuni, a ne motora. Ima li Srbija muda? Srbija ima muda. Tako je! Tako je, jedi govno. Jedi govno. Evo to, ajde, to je to.